Vesnici grada Vranja usvojili su predlog odluke o budžetu za narednu godinu, planiranom na nivou od blizu 2 milijarde i 700 miliona dinara, sa budžetskim deficitom od 50 miliona dinara, što je 1,5% prihoda budžeta koji se pokriva viškom sredstava iz ove godine. Razlika u odnosu na prethodni budžet 2019. u ovoj 2020. narednoj godini jeste što je on manje za 400 miliona dinara. U odnosu na 2019. godinu išli smo sa opreznom projekcijom prihoda, manje zbog toga što u ovoj godini, 2019. godine, da podsjetimo, građane je rekordna što se tiče ostvarenja prihoda. Imali smo odobrena sredstva za završetak pozorišta, imali smo odobrena sredstva za uređenje komunalne infrastrukture oko zgrada pripadnika snaga bezbednosti, takođe još neke prihode za uređenje parka i za nabavku projektora od strane Filmskog centra. Sve to zajedno daje nekih 400 miliona dinara koje nemamo potrebu da ćemo imati sledeće godine i zbog toga idemo oprezno sa projekcijom, planiramo samo naše prihode. Svrha budžeta je završetak investicionog ciklusa koje je aktuelno rukovodstvo počelo, a odnosi se na vrtić, ulicu Bore Stankovića, Dom kulture u selu Dubnica, gradski park, atletsku stazu i zamenu konvencionalnih sijalica, rekao je Kostić. Planirano i dalje razduživanje grada, kao i redovno servisiranje svih obaveza. Razduživanje gradske apoteke, gde smo mi u skladu sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti u obavezi da saniramo dugove apoteke čiji smo mi osnivač, to je po zakonu naloženo lokalnim samoupravama. Mi smo ove godine, to je za sledeću godinu, planirali oko 18 miliona dinara za servisiranje, redovno servisiranje dugovanja koje je ovo rukovodstvo nasledilo od 2016. godine. Takođe, predvideli smo 30 miliona dinara za reprogram duga za utrošenu električnu energiju. Takođe imamo i privodimo kraju okončanje procesa likvidacije javnih preduzeća, direkcija i skijalište, znači ne možemo da okončamo tu likvidaciju dok ne isplatimo i poslednji dug koji je zaostao. U sledećoj godini planiramo da to bude oko 5 miliona dinara, tako da će za 2021. godinu ostati oko 15 miliona dinara i da sa tim stavimo tačku na ta dva javna preduzeća. Priprema se dokumentacija za ulicu Partizanski put, kapitalan objekat je rekonstrukcija starog dela bolnice, a samo studija za Aleksandrovačko jezero koštaće 12 miliona dinara. Uvećani su prihodi za medije, udruženja, decu obolelu od teških bolesti, za zapošljavanje i obuku. Za gradsku opštinu Vranjska Banja budžet je povećan za oko 20 miliona dinara. Očekuje se pomoć od Republike za Kosovsku i ulicu Partizanski put. Većnici su usvojili programe poslovanja sa finansijskim planom za narednu godinu za vodovod, Komrad, Novi dom i urbanizam i izgradnju. Usvojeni su i nacrti kadrovskih planova za Vranje i Vranjsku Banju. Lokalne komunalne takse usklađene su sa prosečnom zaradom, a smanjen je iznos naknade za zakup javnih površina, naročito u delu kod sportske hale. Lokalne administrativne takse neće plaćati organizacije registrovane za obavljanje delatnosti u oblasti društvene zaštite dece i omladine, socijalne zaštite i osobe sa invaliditetom. Usvojen je nacrt odluke o izmenama i dopunama odluke o naknadama za usluge koje pruža gradska uprava grada Vranja, a što se ove odluke tiče, stav je odnosno naši sugrađani u budućem periodu će za sva uverenja koje izdaje gradska uprava plaćati samo republičku administrativnu taksu. Znači, lokalna administrativna taksa se ukida. Doneta je odluka o dodeljivanju nagrade Sveti Sava i broj nagrada je povećan sa 8 na 9. Odvojene su nagrade za nastavnike u osnovnoj i srednjoj školi.